Svi prijeratni gradovi regije Doboj od Odžaka, Broda, Dervente, Teslića, Maglaja i Tešnja učestvovali su u gradnji doma penzionera u Doboju. Bio je to jedan od najmodernijih objekata za smještaj penzionera u tadašnjoj BiH. Sve do početka rata u domu su bili smješteni penzioneri koji su nakon rata iseljeni. Kapacitet ovog doma je izuzetno velik, negdje 6502 kvadratna metra i namijenjen je bio za smještaj otprilike oko 250 korisnika. Sa svim pratećim sadržajima, prostorijama koje su zahtijevale da ovakav jedan objekat mora da ima. Nakon rata dom penzionera koristi se kao alternativni smještaj za izbjegla i raseljena lica koja su najčešće raseljena sa područja Ozrena, Maglaja i Lukavca. Njegovo korišćenje u alternativne svrhe trebalo bi da traje do kraja juna ove godine, kada bi korisnici trebalo da se presele u stambene jedinice koje su im izgrađene u naselju Bare. Šta će se dalje dešavati sa objektom doma penzionera u Doboju iz Udruženja penzionera Doboj rekli su da ne znaju, ali da su im želje da se ovaj objekat vrati u prijeratno stanje. Trenutno u Doboju ima oko 11.000 penzionera, a na području Dobojske regije živi njih oko 32.000. Ovakav jedan objekat bio bi im od velikog značaja. Vi znate da na području i naše lokalne zajednice i ostale lokalne zajednice postoje privatni domovi penzionera ili kako iz ovog gerijatrijski centri u kojima su smješteni penzioneri, bolesni, nepokretni i ostali koji zahtijevaju takve potrebe. Na području grada Doba imamo nekih 5-6 takvih centara koji ne mogu ispuniti uslove ni blizu kakav je to bio dom penzionera koji mogao da pruži svojim korisnicima ono što je pružao. Tako da to nije dovoljno za broj ovih penzionera i jedino rješenje ovog pitanja vraćanja doma da bi se penzioneri na neki način zbrinuli, da bi imali sigurno mjesto da provedu tu svoje stare dane i da, što kažu, budu na jednom finom, udobnom mjestu gdje mogu da mirno stare i dočekaju, što kažu, svoju starost. Dom kao dom se nalazi u jako devastiranom i jako lošem stanju, to je činjenica. Međutim, ako postoji dobra volja i jedan plan, nije neizvodljivo da se ovaj objekat ne može dovesti u onako stanje kakav je bio. Što se tiče penzionera, nas ne interesuje kome će ovaj objekat da pripadne. Ja bih volio da ga vlada da na raspolaganje lokalnoj zajednici. Da lokalna zajednica nađe investitora, izvođača koji će ovaj objekat uzeti, ne ga kupi ako treba za jednu marku. Samo da ga renoviraju, ali pod uslovom da ga stave u stanje, odnosno da ima svoju funkciju kako ima prije rata. Znači ima načina to da se riješi, pa onda imaju i međunarodne organizacije koje bi sigurno pomogle i donacije ovakve stvari i uvijek su do sad i pomagali. Tako da nije neizvodljivo i nije to nikako sad opravdanje izgovor, šta ćemo mi sad sa tim domom. Može se on sred, može se sigurno naći sredstva da se dovede u takvo stanje. Vlasnik doma penzionera je Vlada Republike Srpske koja je objekat dala na privremeno korišćenje Ministarstvu za izbjegla i raseljena lica. Udruženje penzionera je upućivalo zahtjeve svim relevantnim institucijama da daju saglasnost da se objekat doma penzionera renovira i stavi u funkciju za potrebe penzionera.